Državni revizori otkrili su da je Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine nezakonito potrošilo nekoliko miliona maraka. Po informaciju više idemo do naše druge emine, Emine Delić, koja se nalazi upravo ispred rasipnog ministarstva. Emina, koje su nepravilnosti revizori pronašli, utvrdili? Pa evo, Ministarstvo civilnih poslova nije, iako je bilo obavezno, tvrde revizori, raspisalo tender za nabavku pasoških knjižica. Ovo ministarstvo ranije je raspisalo tender na kojem je pobjedila firma iz Njemačke od koje su nabavljene pasoške knjižice. Potom je nabavljen novi kontingent pasoških knjižica na koji je potrošeno nekoliko miliona konvertibilnih maraka. Za taj posao nije raspisan tender, nego je samo potpisan aneks ugovora. Naravno, revizori ovo smatraju nezakonitim, no nešto opširnije o ovome gledamo u narednom prilogu kolega Kenan Ćosić. Ministarstvo civilnih poslova je, prema nalazu revizora, nabavilo 403.200 obrazaca za pasoše od njemačkog dobavljača nakon otvorenog međunarodnog postupka. No ministarstvo je u julu 2012. godine potpisalo aneks ugovora na isporuku dodatnih 600.000 obrazaca u 2013. Također, pravilnikom o nadležnostima i načinu nabavke iz 2011. godine definirano je da će nabavku i distribuciju vršiti IDEA. Pravilnikom je definirano i da će se nabavke vršiti u skladu sa propisima koji reguliraju oblast javnih nabavki te zakonom o javnim nabavkama. Nakon zahtjeva Vijeću ministara, odobreno je dodatni 6,5 miliona maraka iz tekućih rezervi. Imajući u vidu sve gore navedeno te odredbe zakona o javnim nabavkama Bosne i Hercegovine, smatramo da postupak nabavke zaključivanjem aneksa ugovora nije u skladu sa zakonom. Naime, zakon ne poznaje aneks ugovora, pa ga u skladu s tim nije moguće zaključiti. Prema odredbama za svaku nabavku, pa i za nabavku dodatnih roba, potrebno je provesti odgovarajući postupak. U nalazima revizora nema ništa novo, upozoravaju iz udruženja Tender. Sva ministarstva na svim nivoima krše zakon o javnim nabavkama. 95% vrednosti korupcije u Bosni i Hercegovini realizuje se kroz javne nabavke i niko još do danas nije bio procesuiran. Ove godine se očekuje da će društvo i privreda Bosne i Hercegovine biti očerupana za 800 miliona do 1 milijarde konvertibilnih maraka, koje će se nezakonito preliti u privatne džepove putem kupovina van javnih nabavki ili na nameštenim tenderima. Samo 27% javnih nabavki u prošloj godini je u Bosni i Hercegovini bilo transparentno, ističe Stokić. Ostatak, pa čak i za milionske nabavke, se je direktno dogovarao. Najveći problem je što prijava i procesuiranja nema za ovakvo kršenje zakona. Emina, ovo praktično nije prvi slučaj u kojem su revizori uočili nedostatke u potrošnji novca poreznih obveznika. Jesu li odgovorni za ranije slučajeve sankcionisani? Po pravilu nisu. Bilo je nekoliko izuzetaka u kojima su, evo primjerice, kažnjeni dužnosnici koji su lažno prijavljivali adrese prebivališta kako bi naplaćivali naknade za odvojeni život. Također, trojica dužnosnika Ministarstva prometa i komunikacija BiH osuđeni su na po 3 godine zatvora i to zbog nezakonitosti u izdavanju takozvanih CEMT dozvola. Sve ovo naravno uočili su revizori i slučajevi u kojima su odgovorni sankcionirani. Nažalost, nesrazmjerni su onom broju kojim se zapravo dešava, odnosno nesrazmjerno mali broj propusta Ognjene. Ko bi zapravo trebao reagirati? Pa evo, ukoliko postoji krivično djelo, onda je tužilaštvo zaduženo, odnosno to je onda svakako posao tužilaštva. Može reagirati i parlament i to smanjenjem budžeta institucijama koje mimo zakona i neplanski troše novac, ali evo, dosadašnje iskustvo govori nešto drugačije, a to je da reakcije na izvještaje revizora uglavnom, nažalost, nisu adekvatne. Ognjene, za večeras toliko. Hvala lijepo.